U sali Skupštine opštine Šid izvršena je podjela legitimacija u statusu boraca koje je izdalo Resorno ministarstvo za rad, boračka i socijalna pitanja. Legitimacije je dobio jedan broj učesnika proteklih oružanih sukoba iz 90. godina prošlog veka i služit će im kao dokazni dokument kod ostvarenja prava koja im pripadaju po zakonu o boračkim pitanjima. Nataša Nonković, rukovodilac opštinskog odeljenja za društvenu delatnost, o tome kaže sljedeće. Danas je u sali Skupštine opštine Šid predsjednik opštine Zoran Semenović svečano uručio legitimacije ratnim vojnim invalidima, porodicama palih boraca i ostalim korisnicima boračko-invalidske zaštite, koje je Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja izradilo, a u skladu sa novim zakonom o pravima boraca, vojnih invalida i civilnih invalida rata. Na osnovu tih legitimacija naši korisnici će ostvarivati prava kako na republičkom nivou, tako i na nivou lokalne samouprave, a prava koja smo usvojili zaključkom opštinskog veća opštine Šid na osnovu zahtjeva Udruženja ratnih vojnih invalida i porodica palih boraca. Koliko će značiti dobijanje legitimacije o statusu boraca, rekao nam je jedan od učesnika oružanih sukoba, Đorđe Ristić iz Berksova. To znači puno, kao što je rekao predsjednik opštine, da nas ljudi prepoznaju, da možemo negdje dokazati status ratnog vojnog invalida, borca rata 90-ih, da porodice poginulih boraca isto mogu dokazati status, da imaju, da su njihove članovi porodice poginuli, ostavili živote na braniku ove otadžbine. Ovo još nije do sad bilo, nigdje ovakve legitimacije, ovo je prvi put i zahvaljujući opštini mi smo to dobili, sad nas ljudi mogu prepoznati, možemo se identifikovati sa tim karticama. Prisutnim se borcima na današnjem skupu u sali Skupštine opštine Šid obratio predsjednik Zoran Semenović i istakao značaj brige koje država pokazuje na ovaj način prema učesnicima rata.